Na linijama 1 i 8 autobusi će na limanu 2 iz Fruškogorske ulice skretati desno u ulicu Narodnog fronta, zatim ponovo desno na bulevar Oslobođenja, odakle će skretati desno na bulevar Cara Lazara do Fruškogorske ulice i dalje će nastavljati redovnom trasom. Vreme do sljedećeg polaska autobuse će izdržavati na stajalištu Narodni front Fruškogorska ulica. Što se tiče linija 7A i 7B, u oba smera autobuse će umjesto bulevarom Patrijarha Pavla saobraćati ulicama Futoški put, Futoška, Cara Dušana, bulevarom Cara Lazara, Baldakom do ulice Narodnog fronta, odakle će nastaviti redovnom trasom. Linije 6, 11A, 11B i 12 na tim linijama autobusi neće saobraćati za vreme trajanja polumaratonske trke, dakle od 10.45 do 14 časova. Na liniji 13, umjesto bulevarom Evrope, autobusi će u smeru Detelinara Univerzitet saobraćati ulicama Futoška, Cara Dušana, bulevarom Cara Lazara do bulevara Oslobođenja, odakle će skretati desno u Fruškogorsku ulicu do stajališta Narodnog fronta Fruškogorska. U smeru Univerzitet Detelinara autobusi će od raskrsnice bulevar Oslobođenja bulevar Cara Lazara saobraćati redovnom trasom. Na izmenjenim delovima trase 1, 8 i 13 koristit će se postojeća stajališta drugih linija, a vreme do sljedećeg polaska autobusi će izdržati na stajalištu Narodni front Fruškogorska ulica.